Djelatnosti proizvodnje trgovine i snabdjevanja elektroprivrede Republike Srpske treba da posluju po tržišnim principima, dok distributivni i prenosni sistem treba da ostane u nadležnosti regulatora. Ista kao i Kopač i naglasio da će prilagođavanje ovog preduzeća komercijalnim principima vjerovatno prouzrokovati korekcije cijene električne energije, odnosno njeno poskupljenje. Hidroelektrane i elektrane iz obnovljivih izvora su u svojoj proizvodnji jeftinije. Uh, in kroz regulacijo cen zdaj verjetno ne morem to trditi sto posto uh, njihove cene so uh, uh, veštački uh, previsoke a uh, cene uh, elektrana na ugalj so uh, veoma skupe uh, in kroz regulacijo naprave se jeftinije uh, i to ne odražava stvarnih troškova. Možda će na kraju ukupan efekt biti neko povišanje, to je, to je moguće, ako se upoređujemo sa narodnom okruženjem, znači sa Federacijom BiH, sa Crnogorom, sa Srbijom, sa Hrvatskom ali e, ipak će to odražavati neku realnu situaciju. Govoreći o nacitu zakona o električnoj energiji, Kopač je rekao da je sekretarijat uputio primjerbe koje se odnosene na regulaciju cijene električne energije proizvodnih preduzeća. Toga unutar energetske zajednice nema nigde više osim u Ukrajini, e, a i tamo e, to prestaje s prvim julom ove godine. E, e, sve ostale zemlje u okruženju, Crna Gora, Srbija, Makedonija i tako dalje, već davno su od toga odustale. Kada je u pitanju elektroprivreda, Petrović je istakao da je trenutno u procesu druga faza reorganizacije tog preduzeća. Mi smo trenutno u drugoj fazi od tri faze primjene snabdjevanja, distribucija, od primjene ovaj, reorganizacije u smislu odvajanja distribucija od snabdjevača i taj proces će trajati sigurno narednih nekoliko mjeseci dok se ne izvrši kompletna implementacija. E, Ovdje nam je gospodin Kopač donio i dodatne smjernice i upute e, kako bi to trebalo da izgleda i e, na koji način možemo naprijediti e, samo odvajanje distribucija od snabdjevanja. Kopač i Petrović razgovarali su i o investicijama koje provodi elektroprivreda Republike Srpske.